Pozdrav! Danas ću vam pokazati jednu izvedenicu tehnike plošnog tiska koja se zove kuhinska litografija. Poanta ove tehnike je da većina materijala koje koristimo možemo pronaći u kuhinji. I ono što je najzanimljivije je da se jetka sa Coca-Colom. Pošto u Coca-Coli ima fosforne kiseline i puno šećera, ona zapečati zapravo pore ploče. Za ovu izvedenicu kuhinske litografije potrebna su nam aluminijska ploča, spužvica za zrnčanje, alkohol, litografske krede za crtanje. Također za postupak otiskivanja potrebni su nam boja, valjak, potreban nam je filc za čišćenje rubova, špahtla za rastrljavanje boje i posuda sa čistom vodom iz spužva. Također, trebamo i škare za zaobljivanje uglova, trebamo jestivo ulje za čišćenje crteža i trebamo Coca-Colu za jetkanje. Za početak potrebno je ploču nazrnčati. Ja u ovom trenutku to činim pomoću ove metalne spužvice za čišćenje suđa, ali to se može činiti pomoću šmirglu papira, nekog malo finijeg, ili pomoću jako fine one žičane četke za čistiti roštilj. Kao i kod algrafije možemo koristiti već nazrnčanu ploču strojno. Možemo koristiti i ploču koja uopće nije nazrnčana, ali to sve ovisi o tipu crteža koji radimo. Nakon što se ploča osušila od pranja alkoholom, možemo krenuti crtati. Znači, crtati se može pomoću sapuna, znači pošto je sapun jako masan. Može se crtati pomoću labela koji također ima masnoće u sebi. Ali može se crtati i standardnim crtačim materijalima za litografiju poput litografske krede. Znači, ovisno o tipu litografske krede imamo različite poteze. Znači, koliko je litografska kreda masna, to nam diktira kakav će biti crtež. Znači, ima masnih kreda, ima manje masnih, tvrdih i ovo je recimo evo najmasnije. Znači, s obzirom da smo nazrnčali ploču, to nam omogućava da se bolje kreda primi. Ali to isto ovisi od ploče do ploče. Znači, sada slijedi proces jetkanja. Jetkati možemo tako da uronimo cijelu ploču u Coca-Colu ili, pošto doma vjerojatno nemate profesionalnu kadicu za jetkanje, može se i samo poljevati Coca-Colom. Poanta je da u Coca-Coli ima fosforne kiseline i šećera koji zapečate zapravo ove sve netiskovne površine. Jer inače se algrafija jetka sa Coca-Colom, a ovo je zapravo jetka sa fosfornom kiselinom, a ovo je zapravo jako sličan postupak. Znači, možete ili ovako poljevati, ili se može uroniti u Coca-Colu. Znači, nakon jetkanja Coca-Colom, ploču je dobro ostaviti, ovako je nagnuti da se viša Coca-Cola ocijedi i da se ploča osuši. Možete koristiti i fen, ali znači važno je ne previše otresati cijelu ploču da se ne bi maknuo sloj Coca-Cola i šećera. Onda se zna pojaviti neki dijelovi gdje nije dobro zapečačena ploča. Ono što je zanimljivo kod ove tehnike je, pošto je Coca-Cola smeđa, točno vidimo nakon što se osuši ako se nije primila na nekim dijelovima. Tipa, dosta često se ne primi na rubovima. Onda možemo uzeti kist, u njega umočiti malo u Coca-Colu i jednostavno zapečatiti te rubove. I pomoću fena možemo sad te dijelove osušiti da budemo sigurni da nam se tamo neće boja primati. Znači, nakon što se Coca-Cola dobro osušila, uzmemo jestivo ulje i pomoću jestivog ulja zapravo očistimo svu boju, odnosno svu masnoću s ploče. To malo duže traje nego ono standardno pranje terpentinom, ali samo polako, bez puno stiskanja, i ulje će s vremenom otopiti boju. Ukoliko imate dosta mekanu boju, u boju je dobro dodati malo magnezija, koji u ostalim grafičkim tehnikama plošnog tiska. Nakon što smo dobro istrljali jestivo ulje, višekratno operemo cijeli crtež sa vodom, odnosno cijelu ploču sa vodom, kako bi skinuli taj sloj Coca-Cola u kojoj je bila naravno fosforna kiselina. Znači, više puta moramo oprati cijelu površinu vodom. Ono što je jako bitno je da prilikom navaljavanja boje ne koristimo previše vode.
Znači ploča mora biti vlažna, a ne mokra. Ali sad dok peremo možemo komotno malo više vode koristiti, onda ocijediti višak i navaljati boju. Evo, navlažim ploču sa manje vode. Ukoliko imamo nekih zmazanih dijelova gdje nam se prima boja, to možemo skidati pomoću filca koji smo umočili u Coca-Colu. Ali prije tiskanja treba dobro oprati još jednom sa vodom ploču. Sada slijedi proces otiskivanja. Ukoliko koristimo mokri papir, dobro je da je i ploča mokra. Stavimo gore jedan papir kao zaštitu za filc ako koristimo filc, da se ne bi zamazani rubovi ploče prebacili na filc. I otisnemo. Evo, dobili smo manje više vjeran prikaz onoga što smo nacrtali. Nije se baš najbolje primio ovaj dio gdje smo crtali sa sapunom ili labelom. To je vjerojatno zato jer sam predugo držao u Coca-Coli. Postoji nekoliko trikova kod ove tehnike. Znači, ako želimo dobiti više otisaka ili ako nam se negdje počne dosta muljati po rubovima i to, dobar mali trik koji je ujedno i varanje je dodati kapljicu ili dvije fosforne kiseline u vodu i onda kad vlažimo ploču, fosforna kiselina zapravo dosta dobro skida te zmazane dijelove. Međutim, u originalnoj kitchen litografiji, odnosno kuhinskoj litografiji, bi se trebali koristiti samo materijali koji se mogu naći u kuhinji. Ali evo, ovo tu je dobar primjer otiska. Možete vidjeti da ovo nije profesionalna tehnika u smislu da možete dobiti jako puno istih otisaka koji imaju veliki spektar tonova. Znači sve ove međutonove koje smo ovdje crtali su se zapravo izgubili zato jer se u ovoj tehnici ne koristi gumija arabika koja zapravo pomaže da se ti tonovi dobe, nego se koristi samo Coca-Cola koja u sebi ima šećera i fosforne kiseline. Dakle, tu je fosforna kiselina zapečatila ove rubove, sve netiskovne površine, ali nije bilo gumija arabike da osigura te fine prijelaze.